Danas u Velikoj sali Skupštine grada najboljim učenicima sportistima uručene nagrade i priznanja. Tom prilikom istaknuti su zapaženi rezultati pirotskih učenika na brojnim školskim takmičenjima kako u ekipnoj, tako i u pojedinačnoj konkurenciji. Jovica Jovanović, sekretar Saveza za školski sport grada Pirota, s ponosom je govorio o postignutim rezultatima. Imamo 31 učenika i učenicu koji su najbolji u svojim sportovima, počev od stonog tenisa koji je tradicionalno nama prvo opštinsko takmičenje, do malih olimpijskih igara koji je na kraju ciklusa takmičenja. Znači od oktobra 2016. do jula 2017. praktično su ovo nagrade za školsku 2016-17. svim najboljim učenicima i učenicima po sportovima u kojima su se takmičili. Najboljim učenicima sportistima obratili su se i pomoćnici gradonačelnika Milica Golubović i Bojan Ranđelović. U ime grada Pirota, u ime gradonačelnika grada Pirota i u svoje lično ime, hteo bih da pozdravim ovaj svečani skup, dodele priznanja, nagrada i prigodnih poklona najboljim učenicima sportistima. Pre svega pozdravljam najbolje učenike sportiste, ali da ne zaboravimo i njihove nastavnike, učitelje, profesore i direktore škola koji su u proteklom periodu imali razumevanja za njihove vanškolske aktivnosti. Što se tiče grada Pirota, mi se zaista trudimo da izdvajamo sredstva za sportiste, da na taj način pružamo maksimalnu pomoć i olakšamo koliko možemo sa naše strane, ali i u sportsku infrastrukturu, tako da planiramo i tu dodatna ulaganja u sportske hale tokom narednih godina. Najbolji u pirotskom školskom sportu danas su dobili nagrade i priznanje. Tako je, velika mi je čast i zadovoljstvo bila da primim ovu nagradu, jer je ovo samo jedna potvrda mog truda, rada, dosadašnjeg ulaganja i naravno najveća motivacija za dalje rad. Ponosna sam jer se konačno rad i trud isplatio. Trenirala sam celo leto, celu godinu treniram, trudim se i veoma mi je drago. Osvojila sam nagradu za najbolju gimnastičarku na školskom prvenstvu i za sportistu generacije. Ako nešto volite, to vam je zadovoljstvo, a nikako neki teret ili opterećenje. Učenici sportisti učestvovali su na više od 150 utakmica na državnom nivou u desetak različitih disciplina.